Opremiti prostorije u kojima rade i obnoviti sredstva za rad i materijal u proizvodnji samo su neki od ciljeva oko 100 preduzetnika koji su dobili po 50.000 dinara. Delatnost je autopremica, novo ću potrošiti u nabavku mašine nove. Ovo mi je prvi put da sam dobio subvencije od opštine. Ja sam muško-ženski frizer, 26 godina, a pare ću uložiti u sredstva za materijal, za kupovinu novog materijala za pospješavanje frizerskog salona. Utrošit će se novac na kupovinu alata, pošto je to novo osnovana firma, tako da će, znači, sve ono što god dobijemo bit će dobrodošlo. Opština Stara Pazova je za ove namene izdvojila 5 miliona dinara. U odeljenju za privredu ističu da ovo nije jedina mera koja se pruža privrednicima. Po lokalnom akcionom planu svake godine planiramo neke mere koje je predviđeno Ministarstvo rada zapošljavanja, tako da su to mere novo zapošljavanje, mere samo zapošljavanje i mere pripravnika koje ste pomenuli. One su u toku i svake godine se sprovedu do kraja godine za tu kalendarsku godinu i planiraju se za sledeću tim lokalnim akcionom planom zapošljavanja. Prvi čovek opštine najavio je da će sredstva po ovom konkursu za narednu godinu biti udvostručena, što znači da će podršku dobiti 200 preduzetnika sa znatno većim iznosom. Vodimo računa i o malim našim zanatskim radnjama, odnosno preduzetnicima koji su veoma značajni za razvoj cele naše države. Znamo da porodične firme, te najmanje, da je to najveća mogućnost zapošljavanja i onog da naši građani funkcionišu i žive na nekom nivou koje to zaslužuje. Podsjetimo, ciljevi ovog videa opštinske pomoći preduzetnicima su jačanje konkurentnosti, unapređenje tehnoloških procesa, proizvoda i usluga, povećanje vrednosti i obima prometa, ali i smanjenje troškova finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala.